Konjodor se nalazi na jugozapadu općine Bužin i prema popisu stanovništva iz 2013. godine ima 2085 stanovnika. Naselje se razvilo na nekoliko kosa po kojima se nalaze manji zaseoci sa porodičnim kućama. Najveći dio kosa je odijeljen manjim potocima. Po broju stanovnika, pored centralnog naselja Konjodor, od većih zaseoka još se ističu Jusići, Dervići, Pajelića selo, Pehlića kosa, Velađići, Buljubašići i Hrgar. Današnje selo Konjodor je staro naselje čije ime datira još iz osmanskog perioda kada je nosilo naziv Konjotor. Prema jednoj verziji ime je dobilo po dijelu sela u kojem su čuvani konji, pa je taj dio u narodu prozvan Konjotor, što će se kasnije transformirati u današnji naziv. U svojoj historiji, osim Bužinu, Konjodor je pripadao općinama Bosanskoj Krupi i Cazin. Status mjesne zajednice Konjodor je dobio 1980. godine. Danas se Konjodor razvija brže od većine ostalih naselja Bužimske općine. Pored devetogodišnje škole, u ovoj mjesnoj zajednici postoje tri džamije, dom mjesne zajednice, benzinska pumpa i moderna ambulanta porodične medicine. Značajno učešće boraca mjesne zajednice Konjodor u odbrani od srbočetničke agresije počelo je napadom agresora na Bosansku Krupu 21. aprila 1992. godine. Istog dana slabo naoružana grupa dobrovoljaca iz Konjodora upućena je u rejon Perne iznad Bosanske Krupe i uzela je učešće u odbrani lijeve strane grada Bosanska Krupa. Tih dana formiran je i krizni štab pri mjesnoj zajednici Konjodor, unutar kriznog štaba zajednice mjesnih zajednica Bužin. Krenulo se i sa formiranjem prvih vodova i osnovnom pješadijskom obukom. Sve aktivnosti su vođene u prostorima osnovne škole Konjodor. Prvi konjodorski vod upućen je na borbenu liniju početkom juna 1992. godine u rejon Dobrog Sela. Do kraja 1992. godine učešće u odbrani Republike Bosne i Hercegovine uzelo je oko 150 boraca iz mjesne zajednice Konjodor. Do kraja odbrambeno-oslobodilačkog rata kroz jedinice armije Republike Bosne i Hercegovine prošlo je oko 300 boraca sa područja Konjodora. Na osnovu kriterija o pohađanju osnovne škole Konjodor, broj poginulih je 41, ako Bog da, šehid. Allahu akbar, Allahu akbar. لا إله إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. Duraković Huseina Adem rođen je 9. augusta 1968. godine u Konjodoru. Prije agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu bio je zaposlen u Republici Sloveniji. Početkom rata se vraća u svoju domovinu i aktivno se uključuje u odbranu države. Bio je pripadnik 501. slavne brigade Bihać.
poginuo je 19. maja 1992. godine u rejonu Golubića, općina Bihać. Duraković Arifa Reuf rođen je 9. jula 1973. godine u Konjodoru. U armiji Republike Bosne i Hercegovine bio je angažovan od aprila 1992. godine kao pripadnik specijalne jedinice Hamza. Poginuo je na izvršavanju borbenog zadatka 15. novembra 1992. godine u rejonu Panjka, općina Bosanska Krupa. Pajelić Osmana Husein rođen je 8. novembra 1971. godine u Konjodoru. Nije bio oženjen. Završio je srednju školu, zanimanje stolar. Aktivno se uključuje u armiju Republike Bosne i Hercegovine u aprilu 1992. godine. Poginuo je od neprijateljske mine 16. novembra 1992. godine u rejonu Ćurkovač. Kišmetović Hasana Hasan rođen je 11. maja 1969. godine u Konjoduru. Nije bio oženjen. Osnovnu školu je završio u Bužim. Od aprila 1992. godine bio je pripadnik armije Republike Bosne i Hercegovine. Nagrađivan je od strane komandanta 5. korpusa. Poginuo je na izvršenju borbenog zadatka 20. marta 1993. godine u rajonu Banjana, općina Bosanska Krupa. Bio je pripadnik 3. čete 2. bataljona 505. Viteške brdske brigade. Peglić Mehmeda Enes rođen je 3. januara 1971. godine u Konjoduru. Bio je pripadnik MUP-a Cazin. Poginuo je 3. decembra 1993. godine u rajonu Tršca, kao prva žrtva iz Konjodora od strane paravojnih formacija ratnog zločinca Fikreta Abdića. Pajelić Hase Međid rođen je 3. decembra 1965. godine u Konjodoru. Nije bio oženjen. Osnovnu školu završio je u Bužim. Do početka agresije bio je zaposlen u Republici Sloveniji. Nagrađivan je od strane komandanta 5. korpusa te je pohvaljivan od komandanta brigade. Bio je pripadnik 3. čete 2. bataljona 505. Viteške brdske brigade. Poginuo je u borbama protiv paravojnih formacija ratnog zločinca Fikreta Abdića 10. decembra 1993. godine u rajonu Todorova, općina Velika Kladuša. Kišmetović Hasiba Senad rođen je 30. januara 1971. godine u Konjodoru. Osnovnu školu je završio u Bužinu. Nije bio oženjen. Po zanimanju zemljoradnik. Početkom agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu aktivno se uključuje u redove armije Republike Bosne i Hercegovine. Bio je pripadnik 2. čete 3. bataljona 505. Viteške brdske brigade. Poginuo je 21. decembra 1993. godine u Bužinu. Pehlić Hasiba Hamdija rođen je 6. juna 1973. godine u Konjoduru. Osnovnu školu završio je u Bužinu, po zanimanju zemljoradnik. Nije bio oženjen i nije bio zaposlen. Aktivno se uključuje u armiju Republike Bosne i Hercegovine u aprilu 1992. godine. Poginuo je 21. februara 1994. godine u rajonu Grmuško-Srbljanskog platoa, općina Bihać. Prilikom zaustavljanja jedne od većih ofenziva srbočetničkog agresora na grad Bihać. U trenutku pogibije je bio pripadnik 1. voda 3. čete 3. bataljona 505. Viteške brdske brigade. Duraković Bajre Džemal rođen je 11. septembra 1960. godine u Konjoduru. Prije rata je bio nastanjen u Bihaću. Poginuo je 19. aprila 1994. godine u Bihaću. Mušić Vahida Emir rođen je 9. decembra 1970. godine u Bužim. Osnovnu školu je završio u Konjoduru,
a srednju školu u Bosanskoj Krupi. Zanimanje mašin bravar. Bio je oženjen i nije imao djecu. Prije rata je bio zaposlen u Republici Hrvatskoj. Nakon agresije na Bosnu i Hercegovinu priključio se 111. kasnije 511. slavnoj Brdskoj brigadi, gdje ostaje do dana pogibije 10. juna 1994. godine u borbama sa pripadnicima paravojnih formacija ratnog zločinca Fikreta Avdića u rajonu Pećigrada, općina Velika Kladuša. Kad procvatu behari, kad dunja luk zamiri, duša čežnjom procvili. Davno smo se rastali, Allah, Allah, Hasana Husein, čelnik. Rođen je 20. januara 1967. godine u Konjodoru. Osnovnu školu je završio u Bužimu, a nakon toga i srednju školu. Po zanimanju je bio tesar, oženjen, otac dvoje djece, Neire i Huseina. Prije agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu je bio zaposlen u Austriji. Aktivno se uključuje u odbranu Republike Bosne i Hercegovine 1992. godine. Više puta je bio pohvaljivan i nagrađivan od strane komandanta 5. korpusa i komandanta brigade. Poginuo je 11. juna 1994. godine u rajonu Golubovića, mjesto Todorovo, općina Velika Kladuša. 14. augusta 1994. godine posthumno mu je dodijeljeno najveće ratno priznanje, značka Zlatni Ljiljan. Proizveden je u čin čelnika armije Republike Bosne i Hercegovine dana 29. decembra 1995. godine. U trenutku pogibije je bio komandir voda 3. čete 2. bataljona 505. viteške motorizovane brigade. Kišmetović, BG, Izet.
rođen je 1. juna 1973. godine u Konjodoru. Osnovnu školu je završio u Bužim. Oženjen, otac jednog djeteta, Edina. Bio je nezaposlen. Aktivno se uključuje u odbranu Republike Bosne i Hercegovine u aprilu 1992. godine. Poginuo je 11. jula 1994. godine u rejonu Čajića, općina Cazin, prilikom borbi protiv paravojnih formacija ratnog zločinca Fikreta Abdića. U trenutku pogibije je bio pripadnik 2. voda 3. čete 2. bataljona 505. Viteške brdske brigade. Jusić Ređe Hamdija. Rođen je 10. jula 1972. godine u Konjodoru. Osnovnu školu je završio u Bužimu, a srednju u Bosanskoj Krupi. Po zanimanju tesar. Nije bio oženjen, nagrađivan od komandanta brigade. Uključuje se u odbranu Republike Bosne i Hercegovine u aprilu 1992. godine. Poginuo je 22. jula 1994. godine u rejonu Brkića Koplja, općina Velika Kladuša, u borbama protiv paravojnih formacija ratnog zločinca Fikreta Abdića. Bio je pripadnik 3. voda 3. čete 2. bataljona 505. Viteške brdske brigade. Makić Ibrahima Samir. Rođen je 29. oktobra 1974. godine u Konjodoru. Osnovnu školu je završio u Bužimu. Nije bio oženjen. Raspoređen je u jedinicu kao mladi borac. Poginuo je 25. jula 1994. godine u rejonu Brkića Koplja, općina Velika Kladuša, prilikom borbi protiv paravojnih formacija ratnog zločinca Fikreta Abdića. Bio je pripadnik 1. voda 3. čete 2. bataljona 505. Viteške brdske brigade. Pajalić Ibrahima Edhem. Rođen je 15. maja 1961. godine u Konjodoru. Osnovnu školu je završio u Bužimu. Bio je zaposlen u Republici Sloveniji. Bio je oženjen, otac troje djece, Zinaida, Zijada i Zinaide. Nagrađivan od komandanta brigade. Poginuo je 5. augusta 1994. godine u rejonu Brkića Koplja, općina Velika Kladuša. Bio je pripadnik 1. čete 1. bataljona 505. Viteške motorizovane brigade. Pehlić Eseda Said. Rođen je 3. februara 1973. godine u Konjodoru. Osnovnu školu je završio u Bužimu. Bio je oženjen i otac jednog djeteta, kćerka Saida. Bio je pripadnik 2. bataljona 505. Viteške motorizovane brigade. Poginuo je na izvršenju borbenog zadatka 21. augusta 1994. godine u rejonu Brkića Koplja, općina Velika Kladuša. Kauković Nurije Samir. Rođen je 13. oktobra 1972. godine u mjestu Bag. Osnovnu školu je završio u Bužim. Bio je oženjen, ali nije imao djece. Na samom početku agresije aktivno se uključuje u armiju Republike Bosne i Hercegovine. Poginuo je 5. septembra 1994. godine u rejonu Banjana, općina Bužim, prilikom bitke Breza 94. Bio je pripadnik 3. voda 3. čete 1. bataljona 505. Viteške motorizovane brigade. Pajalić Rame Ismet. Rođen je 8. augusta 1961. godine u Konjodoru. Osnovnu školu je završio u Bužimu. Prije rata je bio zaposlen u Republici Sloveniji. Bio je oženjen i otac je troje djece, Edine, Azre i Enesa. Aktivno se uključuje u štab teritorijalne odbrane Bužim na samom početku agresije i pripadnik je brigade od njenog formiranja. Pohvaljivan je od strane komandanta brigade. Teško je ranjen 14. oktobra 1994. godine u rejonu Latinovca, općina Bužim, uslijed neprijateljskog granatiranja položaja brigade.
podlegao je 15. oktobra u regionalnom medicinskom centru Bihać. Bio je pripadnik drugog voda, druge čete, trećeg bataljona 505. viteške motorizovane brigade. Veladžić Mustafe Adil rođen je 27. maja 1975. godine u Konjodoru. Osnovnu školu je završio u Bužimu. Po zanimanju zemljoradnik. Nije bio oženjen. Bio je pripadnik 505. viteške brdske brigade. Od 29. aprila 1994. godine, kada je raspoređen u brigadu kao 7. klasa regrutno-nastavnog centra. Poginuo je 1. novembra 1994. godine u rejonu Bosanske Krupe u borbama za grad Bosanska Krupa. Bio je pripadnik 1. voda, 2. čete, 4. bataljona 505. viteške motorizovane brigade. Jusić Saliha Salih, rođen je 29. aprila 1971. godine u Konjodoru. Osnovnu školu je završio u Bužimu. Bio je nezaposlen i nije bio oženjen. Bio je pripadnik armije Republike Bosne i Hercegovine od samog početka rata. Ranjavan je 2 puta. Prvi put 14. novembra 1993. godine u rejonu Ponjevića, a drugi put 13. septembra 1994. godine u rejonu Radoča. 2 puta je novčano nagrađivan od strane komandanta brigade, a jednom je pohvaljivan od strane komandanta 5. korpusa. Poginuo je 18. novembra 1994. godine u rejonu Velike Kladuše u borbama protiv združenog agresora. Bio je pripadnik voda BST 2. bataljona 505. viteške motorizovane brigade. Da se rodim još 100 puta, 100 bi puta umirao. Bosna je jedina, Allah je istina, za njih ja sam život dao. Da se rodim još 100 puta, 100 bi puta umirao. Bosna je jedina, Allah je istina, za njih ja sam život dao. Veladžić Muhameda Sead rođen je 6. juna 1962. godine u Konjodoru. Bio je oženjen i otac je dvoje djece, Azre i Reufa. Bio je pripadnik armije Republike Bosne i Hercegovine od prvih dana agresije. Ranjavan je 25. jula 1994. godine u rejonu Brkića Koplja. Nagrađivan je od strane komandanta brigade. Poginuo je 26. novembra 1994. godine u rejonu Breza Rajnovac, općina Velika Kladuša, kao komandir 1. voda 3. čete 4. bataljona 505. viteške motorizovane brigade. Kauković Hasana Suad, rođen je 3. septembra 1973. godine u Konjodoru. Osnovnu školu je završio u Bužimu. Bio je zaposlen i nije bio oženjen. Bio je pripadnik 505. viteške motorizovane brigade od 11. januara 1994. godine, kada je premješten iz 502. viteške brdske brigade naredbom komandanta 5. korpusa. Ranjavan je 2 puta. Prvi put 3. septembra 1994. godine u rejonu Rošića, a drugi put 12. septembra 1994. godine u rejonu Ćulumka. Poginuo je 29. novembra 1994. godine u rejonu Velike Kladuše. Bio je pripadnik čete za specijalne namjene Hamza 505. viteške motorizovane brigade. Veladžić Huseina Mumin rođen je 20. maja 1954. godine u Konjodoru. Bio je oženjen i otac dvoje djece, Nisveta i Mirzeta.
aktivno se uključuje u armiju Republike Bosne i Hercegovine u aprilu 1992. godine. Nagrađivan je od komandanta 105. Bužimske udarne muslimanske pješadijske brigade. Teško je ranjen prilikom izvršavanja borbenog zadatka 5. februara 1993. godine. Poginuo je 3. decembra 1994. godine u rejonu Velike Kladuše. Bio je pripadnik 2. voda 2. čete 3. bataljona 505. Viteške motorizovane brigade. Veladžić Huseina Mirhad rođen je 25. oktobra 1972. godine u Konjodoru. Više puta nagrađivan od komandanta brigade. Više puta je i ranjavan. Poginuo je 20. aprila 1995. godine u rejonu Velića Glavice, općina Velika Kladuša. Pehlić Sulejmana Hasib rođen je 15. marta 1974. godine u Konjodoru. Poginuo je 20. januara 1995. godine u Bosanskoj Krupi. Emrić Mehmeda Enes rođen je 24. januara 1975. godine u mjestu Mahmić selo. Raspoređen je u jedinicu 505. Viteška motorizovana brigada 1. oktobra 1994. godine. Poginuo je 26. januara 1995. godine prilikom izvršavanja borbenog zadatka u rejonu Rajnovca, općina Velika Kladuša. Bio je pripadnik 2. bataljona 505. Viteške motorizovane brigade. Duraković Rašida Reuf rođen je 9. jula 1973. godine u Konjodoru. Bio je nezaposlen i nije bio oženjen. Više puta je nagrađivan od komandanta brigade. Ranjen je 8. septembra 1994. godine u rejonu Radoča, prilikom izvršavanja borbenog zadatka. Poginuo je 6. marta 1995. godine u rejonu Kekića. Bio je pripadnik 2. bataljona 505. Viteške motorizovane brigade. Pajalić Husnije Abdo, nadkapetan. Rođen je 19. januara 1966. godine u Konjodoru. Završio je srednju školu zanimanje mašin bravar. Prije rata je bio zaposlen u Republici Sloveniji. Bio je oženjen i otac je 2 djece, Hamze i Arnele. Agresijom na Republiku Bosnu i Hercegovinu aktivno se uključuje u njenu odbranu 1992. godine. Više puta je nagrađivan i pohvaljivan od komandanta brigade. Završio je kurs za komandira čete, 8. klasa. Izvršavajući borbeni zadatak sa svojom jedinicom biva zarobljen u rejonu Donje Lučke 10. decembra 1993. godine. Ranjen je 23. februara 1995. godine u rejonu Johara. Poginuo je 14. aprila 1995. godine u rejonu Hajrata, općina Velika Kladuša. Posthumno je proizveden u čin nadkapetana 13. februara 1996. godine. Bio je pomoćnik komandanta za bezbjednost u 1. bataljonu 505. Viteške motorizovane brigade. Cazinkić Esada Edin rođen je 3. maja 1976. godine u Bužimu, gdje je i završio osnovnu školu. Bio je nezaposlen i nije bio oženjen. 1994. godine je raspoređen u jedinicu iz nastavno-regrutnog centra 5. korpusa. Više puta je ranjavan. Poginuo je 20. aprila 1995. godine u rejonu Velića Glavice, općina Velika Kladuša. Bio je pripadnik 2. bataljona 505. Viteške motorizovane brigade. Haskić Sulejmana Sead, čelnik, rođen 16. jula 1968. godine u Konjoduru. Završio je srednju školu po zanimanju trgovac. Bio je oženjen, ali nije imao djece.
pripadnike armije Republike Bosne i Hercegovine od prvog dana agresije. Poginuo je 14. juna 1995. godine u rejonu Svetinje, općina Bužim, od udara električne energije prilikom popravljanja nastalog kvara. 10. marta je posthumno proizveden u čin čelnika armije Republike Bosne i Hercegovine. Idi majci, babe nema, žalost njenu ti ublaži, poljubi je ti u ruku i za mene halal traži. Poljubi je ti u ruku i za mene halal traži. Neka pusti jednu suzu, da joj srce ne uvehne. Nek ne ljubi sinu mezar, da joj srce ne uvehne. Allah, Allah, Bosna gori, Allah, Allah, šehid moli, Allah, Allah, Bosna gori, šehid tvoju pomoć moli. Allah, Allah, Bosna gori, šehid tvoju pomoć moli. Bapić Mustafe Sifet, rođen 16. marta 1969. godine u Kunjoduru. Nije bio zaposlen. Bio je oženjen i otac dvoje djece, Sabahudina i Harisa. Od početka agresije se aktivno uključuje u redove armije Republike Bosne i Hercegovine. Nagrađivan je jednom od strane komandanta brigade. Poginuo je 14. juna 1995. godine u rejonu Ahova, općina Velika Kladuša. Bio je pripadnik prvog voda 3. čete bataljona za specijalne namjene, Hamza 505. viteške motorizovane brigade. Kržalić Arifa Mirzet, nadporučnik. Rođen je 2. jula 1968. godine u Konjoduru. Bio je nezaposlen i nije bio oženjen. U redovima branilaca nalazi se od prvog dana agresije. Kao primjeran borac više puta je nagrađivan i pohvaljivan od komandanta brigade. Ranjavan je dana 6. septembra 1994. godine u rejonu Drijena, a dana 4. novembra u rejonu Bosanske Krupe i 14. juna 1995. godine u rejonu Ahova, da bi uslijed zadobijenih rana podlegao u regionalnom medicinskom centru Bihać dana 16. juna 1995. godine. U trenutku pogibije je bio na dužnosti komandira prvog voda, 3. čete bataljona za specijalne namjene Hamza 505. viteške motorizovane brigade. Posthumno je proizveden u čin nadporučnika armije Republike Bosne i Hercegovine. Pajelić Osmana Remzija. Rođen je 27. augusta 1976. godine u Konjoduru. Nije bio oženjen. Osnovnu školu je završio u Bužimu. U jedinicu je raspoređen iz regrutnog nastavnog centra 5. korpusa 18. februara 1995. godine.
Izvršavajući borbeni zadatak sa svojom jedinicom je teško ranjen 9. jula 1995. godine u rajonu Glodne, općina Bužim. Podlegao je uslijed teških rana u regionalnom medicinskom centru. Bio je pripadnik 505. Viteške brdske brigade. Pehlić Smaje Senad, poručnik. Rođen je 6. februara 1973. godine u Konjoduru. Bio je oženjen i otac je jednog djeteta, kćerka Sumeja. Osnovnu školu je završio u Bužimu i nije bio zaposlen. Po agresiji na Republiku Bosnu i Hercegovinu aktivno se uključuje u njenu odbranu 1992. godine. Nagrađivan je od strane komandanta brigade. Posthumno je proizveden u čin poručnika. Poginuo je 20. jula 1995. godine u rejonu Tršca, općina Cazin. Bio je komandir voda 3. čete 4. bataljona 505. Viteške brdske brigade. Jusić Safeta Midhat. Rođen je 16. augusta 1973. godine u Konjoduru. Nije bio oženjen i nije bio zaposlen. Osnovnu školu je završio u Bužimu, a srednju u Bosanskoj Krupi. Zanimanje šumski tehničar. Pohvaljivan je od komandanta bataljona. Zarobljen je 29. januara 1995. godine u rejonu Kantarevca, općina Velika Kladuša, od strane paravojnih formacija ratnog zločinca Fikreta Abdića. Mrtvo tijelo je razmijenjeno 18. augusta 1995. godine. Bio je pripadnik desetine veze u 3. bataljonu 505. Viteške brdske brigade. Bapić Ibrahima Ramiz. Rođen je 12. decembra 1976. godine u Konjoduru. Bio je oženjen i otac je dvoje djece, Amele i Ramiza. Po agresiji na Republiku Bosnu i Hercegovinu aktivno se uključuje u njenu odbranu 1992. godine. Nagrađivan je od komandanta brigade. Više puta je ranjavan. Nestao je 23. septembra 1995. godine u rejonu Lušci Palanke, općina Sanski most, u operaciji Sana 95. Dženaza poginulog je obavljena 29. maja 1996. godine. Bio je pripadnik 3. voda 1. čete 4. bataljona Viteške brdske brigade. Bapić Mahmuta Osman. Rođen je 26. marta 1963. godine u Konjoduru. Bio je oženjen i otac je jednog djeteta, sina Alvina. Završio je srednju školu. Agresijom na Republiku Bosnu i Hercegovinu aktivno se uključuje u njenu odbranu 1992. godine. Nagrađivan je od komandanta brigade. Teško je ranjen 24. septembra 1995. godine u rejonu Lušci Palanke, općina Sanski most. Podlegao je 26. septembra 1995. godine u regionalnom medicinskom centru Bihać. Bio je pripadnik 4. čete 4. bataljona 505. Viteške brdske brigade. Veladžić Smaje Suad. Rođen je 11. decembra 1961. godine u Konjoduru. Bio je oženjen i otac troje djece, Ibrahima, Adise i Aide. Po agresiji na Republiku Bosnu i Hercegovinu se uključuje u njenu odbranu 1992. godine. Pohvaljivan je od strane komandanta bataljona, te novčano nagrađivan od strane komandanta korpusa. Izvršavajući borbeni zadatak sa svojom jedinicom smrtno je stradao 24. septembra 1995. godine u rejonu Lušci Palanke, općina Sanski most. Bio je pripadnik 2. voda 1. čete 4. bataljona 505. Viteške brdske brigade. Suljo Behadila Mirvić, nadkapetan. Rođen je 13. novembra 1953. godine u Osovu, općina Rogatica. Bio je oženjen, otac dvoje djece, Admir i Anel. Bio je zaposlen kao učitelj u osnovnoj školi Konjodor. Vrstan pedagog i starješina.
Obavljao je više starješinskih dužnosti u armiji Bosne i Hercegovine. Više puta je nagrađivan od komandanta 5. korpusa. Završio je kurs za komandanta bataljona 1993. godine. Izvršavajući borbeni zadatak sa svojim čuvenim žutim mravima, ranjen je 19. juna 1995. godine u rajonu Pržina, općina Velika Kladuša, od strane paravojnih formacija ratnog zločinca Fikreta Abdića. U operaciji Sana 95 teško je ranjen 25. septembra 1995. godine u rajonu Lušci Palanka, općina Sanski most. Od zadobijenih rana podlegao je 26. septembra 1995. godine u regionalnom medicinskom centru Bihać. Posthumno je proizveden u čin nadkapetana 12.1.1996. godine i posthumno odlikovan je najvećim ratnim priznanjem značkom Zlatni ljiljen. 15. aprila 1996. godine. Današnja osnovna škola nosi ime Osnovna škola Suljo Mirvić. Zadnja dužnost koju je Suljo obavljao je u organu logistike 505. Viteške brdske brigade. Burzić Fehe Ismet rođen je 7. marta 1974. godine u Konjoduru. Poginuo je 29. septembra 1995. godine u Mrkonjić gradu. Pajalić Ibrahima Vahid rođen je 5. marta 1958. godine. Nestao je 15. oktobra 1995. godine u rajonu Stara Rijeka, općina Sanski most. U ime Allaha milostivog, samilosnog. I ne recite za one koji su na Allahovu putu poginuli, mrtvi su. Ne, oni su živi, ali vi ne znate.